Maaka Fahamter Raiz bi takijimak lel voda i l hali fil Dakle, Bosna i Herzegovina je stara preko hiljadu godina. U njoj su uvijek obitavale rađite vjere. To je njena karakteristika. I one su živjele u skladu. Dakle, jaka pravoslavna crkva, jaka katolička crkva. Jevreji su bili snažno prisutni u Bosni i Hercegovini, ali najjača je bila takozvana bosanska crkva koja pa nije pripadala niti Vatikanu, niti Vizantiji. I su bili pokušaj da se dakle ta bosanska crkva ukine, koja je bila autohtona, i da se prikloni ili Vatikanu ili Vizantiji. Ta učenje bosanske crkve je bilo blisko učenjima islam, Tako da islam već počeo da se širi polako u Bosni i Hercegovini prije dolaska do Turaka. Kada su Turci donijeli islam, ta bosanska crkva se faktički utopila u islam i prije 400 godina, 500 godina, 700 godina. Niko se u Bosni i Hercegovini nije zvao ni Srbinom, ni Hrvatom. Dakle, postojali su pravoslavci, katolici, ali smo svi bili bosanci, odnosno bošnjani. Sa odlaskom Turaka počeo je u stvari, da tako kažem, lov na duše ljudi. Srbija i Hrvatska su počele sa propagandom da katolike nazivaju Hrvatima, a pravoslavce Srbinom. Dakle, počeo je lov na duše ljudi i pokušaj da se Bosna i Hercegovina podijeli, da se dio pripoji Srbiji i dio, ili dio Hrvatskoj. Dakle, to je neki usud koji jako dugo traje tu u Bosni i Hercegovini. Sve se to, naravno, na izvjesne načine ovaj, nastavlja uvijek. Dakle, ne je Bože u smislu nekog rata ili, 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 takvi stvari, ali se šire utica i pokušavaju se ti narodi predstaviti kao njihovi, kao srbijanski narod, kao hrvatski narod, da to su autotoni bosanski narodi, dakle bosanski srbi i hrvati su naša, da tako kažem, genetska braća. Mi smo jedan faktički narod. I mi funkcionišemo dosta dobro kada se susjedi ne miješaju odnose. Dakle, mi mi, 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 ne biste mogli ovdje prepoznati ko je ko kada dođete u Bosni i Hercegovini. Mi svi isto izgledamo, isto govorimo, slično se ponašamo, dakle možemo dobro da funkcionišemo. I Bosna i Hercegovina se stalno nalazi između toga. Dakle, da bude simbol zemlje koja može dobro da funkcioniše, gde raste vjera i kulture, žive zajedno, prepričuju se. Ili pak da bude mjesto sukoba kada to strane sile ovaj urade Bosne i Hercegovine. U ovome času, dakle, imamo mir, odavno nema nikakvih incidenata, proces pomirenja na nivou naroda, je, razvija se turizam, ekonomija napreduje. S druge strane, političari koriste ovaj još uvijek prisutne emocije nakon rata, još uvijek ovaj, neke želje da se postignu ratni ciljevi i pozicioniraju se. Tako, iz, između toga dvoga, smo, dakle, između, između, jednog pomerenja na nivou naroda i stabilizacije odnosa i sebičnosti političara koji kvare te odnose.